Ja sam rekao u afektu Bosni niko ne može ništa, mi smo prvaci Evrope i on je onda prišao meni i rekao poštujte protivnike, ja sam rekao poštujte vi prvaka Evrope. I onda sam naravno zabio bacanje i rekao Bosna je prvak Evrope i donijeli smo titulu prvaka Evrope i ja sam stvarno presretan, preponosan što sam Bosanac i Hercegovac, jako mi je drago zbog toga. Sekundi 300, je li ovo moguće? Čapara, kako je izigrao ovu 15-ku, vratio korak nazad, pogodio trojku, bravo majstor! Nikola Đaković! Adi Arikadić! Lazar Mutić! Aljoša Janković! Amor Barukčija! Srđan Kocić! Njegoš Safala Sikiraš! Emil Čerkezović! Sani Čapara! Timur Ovčina! Vedran Mirković! Ali Musa!
84-83. Bosna i Hercegovina je na pragu titule prvaka Evrope. Musa pogađa! Čaran Musa pogađa! 85-83, Fuli majstore! Fuli majstore! Fuli gotovo je! Fuli gotovo je majstore! Pobjednik Bosna i Hercegovina je prvak Evrope! Bosna i Hercegovina je prvak Evrope u košarci, poštovani gledalci! Je li ovo istina? Šta nam se desilo? Je li ovo moguće? Napravili smo uspjeh koji nikada nismo uspjeli! Bosna i Hercegovina slavi! Cijela Bosna i Hercegovina! Ja moram pustiti suzu! Moram je pustiti! Bosna i Hercegovina je prvak Evrope! Na 1, 2, 3 momci, idemo Bosno, slavi, slavi Bosno i Hercegovino, prvaci smo Evrope za 2015. godinu. Bosna i Hercegovina slavi Litvani, pobjedila je Litvan 84-81 i po prvi put u svojoj istoriji osvojila zlato. Šampione, ale, ale, ale! Šampione, šampione, ole, ole, ole! Šampioni, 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 šampioni! Ti si, o zemljo Bosno, ljepota u mojim očima, čežnja u mom srcu, vječnost u mom duhu. Ti si ja, o zemljo Bosno, i da nije tebe, ni mene ne bi bilo, a da nije sinova tvojih, ni tebe ne bi bilo.